Večera su sa nama Kolašinac Daris sa moje desne strane i Sinanović Sami sa moje lijeve strane. Oni inače trenutno pohađaju šesti mektepski stupanj, znači završili su prošle godine peti, to podrazumijeva da su naučili suru El-Fatiha i posljednji 12 sura po teđvidu i sad nastavljaju dalje, dakle šesti stupanj, to ili pola hizba ili pola ameđuza koji je predviđen da se završi za ovu godinu ako Allah subhanahu wa ta'ala olakša, pa će nam oni uz Allahovu pomoć proučiti nešto iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Dariš će nam učiti suru Tekathur, a Sami će nam učiti suru Qari'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Treba uzeti obzir da ovi večerašnji učači nisu od učača koji su nekad ranije učili Kur'an, pa sad usavršavaju svoje učenje i tako dalje, nego su to djeca koja su naučila ovdje kod nas harfove u našem mektebu i onda nakon toga se trudili da napreduju i dostigli ovaj